Milorad Stankin, vlasnik autoservisa Stankin iz Veternika, koji je dobio subvenciju od grada, kaže da mu dobijena sredstva mnogo znače u daljem radu. Dobio sam subvencije, hvala gradu što mi je dodelio ta sredstva i unapređujem i olakšavam i poslovanje, dijagnostiku dizni i injektora. Od 2020. godine grad Novi Sad pruža konkretnu podršku mikro i malim preduzećima i preduzetnicima kako bi oni unapredili svoje poslovanje i to kroz nabavku mašina ili druge opreme za rad, a putem javnog poziva za dodelu bespovratnih sredstava. Mi smo kao grad u narednoj godini budžetskoj 2024. opredelili 70 miliona dinara za ovu, za mene stvarno značajnu, važnu podsticajnu meru i negde trebali bi u aprilu da objavljujemo javni poziv i pozvali se firme sa teritorije Novog Sada, mislim na mikro, mala preduzeća i na preduzetnike, da se jave jer je ovo stvarno izuzetno važno i značajno da firme se razvijaju i da u budućnosti zapošljavaju još veći broj ljudi. Đurić je dodao da je do sada ukupno 287 privrednih subjekata dobilo ukupno 139 miliona dinara za nabavku novih sredstava za rad. Autoservis u Veterniku sa gradonačelnikom je obišao i Milorad Radojević, član gradskog veća za privredu.